Na površini od 45 ari u naselju Novi Zavoj biće zasađene nove sadnice. Projekat grada Pirota za pošumljavanje javnih površina u ovom delu grada podržan je na konkursu Ministarstva zaštite životne sredine. Ukupna vrednost projekta je 727.540 dinara, od toga je 493.040 dinara, to su sredstva koje daje ministarstvo, ostalo je učešće grada. Očekujemo da vrlo uskoro ova sredstva legnu na naš račun i da nakon toga sprovodimo javnu nabavku i izaberemo izvođača radova i to praktično isprovedemo. Obzirom da je dosta urađeno u ovom naselju i videli smo da ima dovoljno slobodnih površina koje treba uraditi, napravili smo projekat, isplanirali zajedno sa saradnicima iz pokreta Gorana koje vrste sadnica treba nabaviti. Predviđeno je da bude zasađeno nekoliko stotina novih sadnica. Posađeno negde oko 180 sadnica belog jasena, poljskog jasena, gorskog javora i negde oko 200 sadnica takozvanog dekorativnog šiblja na površini od 45 ari. To su višegodišnje sadnice, mi uvek imamo praksu da nabavljamo iz rasadnika takozvane školovane sadnice. Komisija ministarstva prihvatila je 38 projekata za sufinansiranje nabavke sadnica i izvođenje radova od pristigle 52 prijeve. Za realizaciju je odobreno 99,9 miliona dinara. Prethodnih godina, kroz slične projekte, obnovljeni su drvoredi na Nišavskom keju i pored kompleksa Zapadni kej. Nove višegodišnje sadnice zasađene su i na Sarlahu i prema Prisijanskom naselju.